Tatjana Ječmenica je profesionalna srpska teniserka, bila je selektor Fed Cup reprezentacije Srbije i Crne Gore i Srbije. Sada je i teniski trener i vlasnik je teniske škole Ječmenica u Novom Sadu. Sa 7 godina počela je da igra tenis i osvaja nacionalne turnire do 14. godine. U teniskoj karijeri osvojila je i 6 ITF turnira u pojedinačnoj konkurenciji i 3 u konkurenciji parova. Učestvovala je na sva 4 Grand Slam turnira, a najbolji plasman joj je bio drugo kolo na Roland Garrosu 96. godine. Najbolji plasman na WTA rang listi bilo je 72. mesto pojedinačno i 84. u parovima, oba 96. Bila je član reprezentacije Jugoslavije u Fed Cupu. Godine 2005. izabrana je za selektora ženske teniske reprezentacije Srbije i Crne Gore za takmičenja u Fed Cupu u sezonama 2005. i 2006. Nakon višegodišnje pauze 2014. godine ponovo biva izabrana za selektora i u periodu od 2015. do 2020. godine reprezentacija postiže uspehe i neočekivane prolaze za play-off za svetsku grupu. Kao selektor je bila i član teniske reprezentacije na olimpijskim igrama u Riju, u Brazilu. Osim sa decom, radila je sa mnogim igračima koji igraju profesionalne turnire, između ostalih i sa Olgom Danilović, velikom nadom sa kojom je ostvarila zapažene rezultate. Udata je i majka 12-godišnjeg sina.